U sudaru automobila i gradskog autobusa koji se juče oko 9 časova i 45 minuta dogodio u Sremskoj Kamenici povređeno je 9 osoba, među kojima i 6-godišnja devojčica. Povređena je devojčica stara 6 godina koja je zadobila povredu podkolenice, zbrinuta je na licu mesta od strane naše lekarske ekipe i prevezena na dečiju hirurgiju, dok je 8 osoba zadobilo na izgled lakše povrede, u pitanju su trzajne povrede vratne kičme, oni su također pregledani na licu mesta i upućeni na dalju dijagnostiku. Lekarske ekipe hitne pomoći dežuraće večeras na dočeku nove godine na centralnom gradskom trgu. Dve ekipe će biti dežurne i to jedna kod Apollo centra, dok će druga ekipa biti locirana na uglu Modene i Ilije Ognjanovića, dok će jedna transportna ekipa biti locirana u Njegoševoj ulici ispred naše ambulante, koja će naravno kao i svih prethodnih noća tokom godine raditi i za novogodišnju noć tokom cijele noći. Iz hitne pomoći apeluju na oprez i umerenost tokom proslave. Pre svega u hrani i piću kako bi se i ljudi oko vas i vi dobro proveli i možda jedan poseban apel samo na upotrebu petardi. Naime, svedoci smo da su prethodnih godina petarde sve jače i snažnije i da te povrede koje oni izazivaju mogu biti sve teže i zbog toga bi možda neki apel bio da ukoliko je to moguće da se suzdržimo svi od upotrebe petardi, a ako se već koriste da to onda ipak budu one koje su kupljene u specijalizovanim prodavnicama i koji imaju odgovarajuće deklaracije.